27. augusta 95. godine obnovljena je Bosanska vila. Časopis za kulturu, prosvetu i nauku koji je počeo da izlazi 1902. godine. Interesantno je da je u tim ratnim uslovima bilo moguće u ovom našem opkoljenom Sarajevu, u vrlo teškim ratnim uslovima, obnoviti jedan takav časopis. Zašto? Zbog toga što su bili vrlo teški materijalni uslovi, što su bili ratni uslovi. Ali bilo je lako zbog toga što smo imali koncepciju koju je Bosanska vila imala i kad je počela. Ona nije bila samo srpska, ona je bila sadržajno takva da je izražavala kulturu svih naroda, svih stvaralaca Bosne i Hercegovine. I zbog toga nije bilo problema ideološke prirode, osim ovi tehnički, materijalni i drugi. I ono što posebno želim da kažem, da smo imali jako veliki odziv autora svih nacionalnosti iz Bosne i Hercegovine. Ljudi koji su u stvari i ranije, u stvari kad je formirana Bosanska vila, sarađivali sa Bosanskom vilom. Tu je bilo dosta autora iz hrvatskog naroda, iz jevrejskog naroda, iz bošnjaškog naroda. Naravno da smo sačuvali tradiciju vile u smislu koncepcije koju je pravila prosveta kao kulturno-prosvetno društvo srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Mi smo zaista po teškim uslovima radili vilu. Kažem radili, to je možda grub izraz, ali vjerujte da smo pod granatama išli da štampamo, da prenosimo fizički odštampane primjerke, da radimo ono što je nezamislivo u takvim uslovima. Ali eto, uspjeli smo i to je dobro, zaista. Ja mislim da će to ostati kao trag načina života u Bosni i Hercegovini.